Ah, os mais velhos. Escolhe. Ho il tuo coperto. Io ho. Poi è passato. Dai, lo smeradili. Bene, tutto? Bravo. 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 Io vi aspettavo che fosse sulla cover tu. Sta scrivendo a Fragili. Oh sì, ciao! Uno sbagliato. Bravo! Bravo! Bravo Nicola! Bravo! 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 Ti ciò è coperto, ma io ci devo andare. Da, mali eco-reporteri imali su zadatke da fotografišu, da nam pokažu kako se štiti života sredina. Čisti sve. Ja vam u ime Tijere koja nije mogla da dođe jer je osmi razred. A vama se zahvaljujem što nam dajete priliku da učestvujemo u ovakvim stvarima. Što podsjećate i nas i decu da je ekologija veoma važna za sve. U svoje lične ime i u svoje škole i učestvanac. Godinama učestvujemo i mali i veliki, nekad uspešni i nekad manji, ali nam je jako drago i lepo se radimo. Hvala vam za ove dobre. Hvala vam.